na primjer u historiografskim studijama možete naći podatak da je od pojave hrišćanstva bio uspostavljen red đakonica, da je trajao do 12. veka, dakle postojao sa redom kaluđerica. Za kaluđerice postoje tragovi u 11. veku i sad možete kroz istorijat pratiti i crkvene titule i titule u aristokratiji. Dakle, žene jesu imenovane, imale su dakle svoje nazive za profesije, za zanimanja, za status društveni. Kako se razvijalo društvo, tako su žene dobijale svoje nazive. Društvene promjene idu pod ruku sa jezičkim promjenama. Iako nam nije problem da svakodnevno koristimo toliko stranih riječi u okviru naših jezika, zašto bi nam bio problem da koristimo riječi koje već postoje u našim jezicima? Kada kažem strane riječi, mislim konkretno u ovom slučaju na anglicizme ili pak turcizme ili germanizme. To nam nije problem da svakodnevno ih koristimo i da čak menjamo svoje riječi tim anglicizmima, ali nam je problem da koristimo izraze koji postoje i koji su jasno definisani, jer naši jezici su tako bogati i da prepoznaju i muški i ženski rod. Za influencerku je postojalo prazno mesto u sistemu i uvezli smo je, kao i TikTokerku, sa novom pojavom. I ona će tek proći dokaz vremena. Ja ne uočavam toliko veliki problem u savremenoj komunikaciji. Više uočavam izvesnu nervozu ljudi koji bi htjeli brzo da ostvare izvesni napredak koji u jeziku ne može brzo da se ostvari, jer je jezik kontinuum od verovatno više hiljada, da ne, možda i desetina hiljada godina, i sve će leći na svoje mesto onda kada mediji, kada javnost, kada političari koji su nezasluženo veoma uticajni prođu izvesni obrazovni sistem i budu svesni tog problema. Jeste to praksa prihvatanja, uobičajenost, možda će za 50 godina ove teme biti potpuno irelevantne. U Hrvatskoj vidite već 90-ih je to krenulo, u Sloveniji se ovo pitanje više ne postavlja. Evo, žandarmerija sada rešila da će nabavi ronilačku opremu žensku. Postoji ženska ronilačka oprema za specijalce koju naša žandarmerija nikad u životu nije imala, nikad u istoriji, jer nisu mogli da zamisle da će im doći žena koja će da bude ronilac u specijalnim jedinicama. To kako se nazovete i kako sistem vidi, kako sistem prepoznaje ko je tu u sistemu, ima kasnije posledice. A jednoga dana, ja se nadam da ćemo stići dotle, će verovatno kad sistem prepoznaje sve to biti nevažno i postojaće možda taj neki neutralni termin.